Dobroveče, vi pratite vesti. Vizija Vojske Srbije 2025. godine, odnosno uvođenje obaveznog vojnog roka, tema je okruglog stola koji je danas održan u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Organizatori događaja bili su Udruženje veterani 72. specijalne i organizacija rezervnih starešina Nova Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Pored predstavnika lokalne samouprave, pripadnika Vojske Srbije i MUP-a, bivših oficira i vojnika, mnogobrojnih prisutnih sugrađana koji su došli da učestvuju u okruglom stolu, specijalni sagovornik na ovu temu bio je general Milorad Stupar, predsednik organizacionog odbora u realizaciji okruglog stola. Pre uvodne reči generala Stupara, prisutnima je dobrodošlicu poželeo i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Kao neko ko je odslužio vojni rok u mladosti, naglasio je važnost uvođenja obaveznog vojnog roka kako bi se mladi što više osamostalili i sazreli za život. Kako bi još bolje dočarali prošla vremena, u holu pozorišne sale bila je postavljena izložba fotografija i dokumenata sa pratećim tekstom autora Miodraga Kapora, pukovnika u penziji pod nazivom 72. specijalna nekada i sad. Lokalna samouprava Stara Pazova prepoznaje potrebe svojih građana, pa i osoba sa invaliditetom koji opslužuje Centar za socijalni rad Stara Pazova. Oni jesu u manjini, ali su jako bitni za zajednicu. Dokaz za to je i novo vozilo koje je obezbedila upravo opština Stara Pazova, istakla je prilikom današnje primopredaje ključeva specijalnog vozila direktorka Centra za socijalni rad Stara Pazova Rada Žugić. Vozilo će isključivo moći da koriste osobe sa invaliditetom, a pomoći će im da brže dođu do svojih ciljeva ili ostvare svoje osnovne potrebe. Ovakva ustanova koja brine o svim kategorijama stanovništva zaista je neophodna građanima, smatra predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i naglašava produbljivanje uzajamne saradnje i dobre rezultate lokalnog centra koji danas proslavlja 40 godina postojanja. Inače, 1. jula 1982. godine Centar za socijalni rad Stara Pazova počeo je sa radom. Svečana akademija povodom jubileja kao i međunarodna konferencija biće upriličena na jesen. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da je pozicija Srbije u vezi sa ratom u Ukrajini potpuno čista i jasna od prvog dana, da je nepromenjena i zasnovana na poštovanju principa međunarodnog prava. Ma koliko da ti principi danas nisu na ceni, mi ih se čvrsto držimo. Nemamo drugi izbor zato što i za svoje otvoreno pitanje od najvećeg državnog i nacionalnog značaja, pitanje Kosova i Metohije, imamo uporište u međunarodnom pravu i od njega ne odustajemo, rekao je Dačić na konferenciji Mesto Srbije u Evroatlantskoj zajednici u organizaciji Evroatlantskog saveta Srbije. Kako kaže, ako Srbija traži da taj princip bude poštovan u slučaju Kosova i Metohije, onda ne može da ga gazi u nekim drugim slučajevima. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene goriva koje će važiti do 8. jula u 15 časova, po kojima je najviša maloprodajna cena benzina ograničena na 205 dinara za litar i evro dizela za 218 dinara za litar. Prethodnih 7 dana benzin je koštao 201 dinar, a evro dizel 212 dinara po litru. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da što se tiče cena struje, misli da će uslediti malo usklađivanje i to zbog troškova za obnovljive izvore energije. Daćemo sve od sebe da sačuvamo cenu struje tako da budemo konkurentni i da nova cena ne bude udar na životni standard građana, posebno dok ne rešimo problem sa uvezenom inflacijom, rekla je premijerka gostujući na televiziji Prva. Ne očekujem da ćemo tokom leta imati neki značajan broj zaraženih, a čak i ako bude skokova, to sigurno neće biti više od 2000 novozaraženih na dan, rekao je za Blic epidemiolog Branislav Tiodorović. Od simptoma pod varijante omikrona soja to su glavobolja, gubitak čula mirisa, ukusa, ali bez spuštanja na pluća, objasnio je Tiodorović. On je naveo da su brojke u porastu, da treba biti oprezan, naročito osetljive grupe, ali istakao da razloga za brigu nema. Tiodorović savjetuje svima koji nisu primili treću dozu da to učine, kao i četvrtu, jer će starijim i hroničnim bolesnicima to biti od koristi.
U subotu 2. jula na platovu ispred Staropazovačke pozorišne sale održat će se tradicionalna manifestacija posvećena vinu, hrani i kulturi – Vinski plato. Posetiocima će biti prvenstveno prezentovana vina iz Srema i okoline, mlade i perspektivne vinarije, naravno uz degustaciju. Na već tradicionalnoj izložbi vina predstavit će se 10 vinarija iz regiona, promovisani će biti kozi i sirevi i pazovačke prerađevine. Ovom prilikom upriličena će biti izložba slika vizualne umetnice Anđele Đermanović iz Nove Pazove, kao i koncert Reflex akustika iz Rume. 7. Pazovački festival vina otvara se u 18 časova i trajeće do 23 časa. Zbog neophodnih radova na mreži planirano je isključenje vode za ponedeljak 4. jul u Novim Banovcima. Bez vode će biti ulica pilota Milenka Pavlović u periodu od 8 do 13 časova. Za sva dodatna pitanja možete se obratiti dežurnoj ekipi vodovoda na 022 310 330. Narednih 10 dana u Staroj Pazovi na Jedinstvu bit će održan 4. memorijalni turnir Nikola Vulinović. Turnir je humanitarnog karaktera i čuva uspomenu na mladog staropazovčanina Nikolu, koji je pre 4 godine preminuo od karcinoma. Manifestaciju priprema organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović i brojni omladinci koji žele da sačuvaju uspomenu na rano preminulog Niđu. Interesovanje ekipa je bilo izuzetno veliko, ali samo 32 tima nadmetaće se za titulu najboljeg. Sav prihod od kotizacija, dobrovoljnih priloga i donacije biće uplaćen organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović kao podrška deci koja boluju od raka. Drugog julskog dana biće promenljivo oblačno i nestabilno mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 16 do 23 stepena, najviša dnevna od 31 do 35 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.